Pod sloganom pravimo maske mnogo veće, pretvori se u nešto treće. Preškolska ustanova Milica Nožice u saradnji sa Valjevskim centrom za kulturu i ove godine uzela učešće na tešnjanskim večerima. Iako je prvobitan plan bio da se najmlađi predstave na letnjoj sceni, to se ipak desilo na gradskom trgu. I pored nešto manjeg interesovanja u odnosu na prethodne godine, maštovitost i trud nisu izostali, a prisutni su mogli da uživaju. Kapetan. Šta ti radiš sad ovde? Lovim. Koliko, ko ti je pripremao ovo sve? Mama. Reci mi, koja ti je to maska i ko ti je pripremao? Zara. Kaži glasnije. Zara! Ko ti je pripremao masku? Hajde još jednim velikim aplauzom da pozivimo u kategoriju. Ko je kupio masku, kaži. Mi. I naravno, očekamo sljedeću kategoriju. Mama i tata. Ja sam Maka. Tvoje drugarice okolo. Ovo je robot, a ovo je princeza Aurora. A ko ti je pripremao masku? Mama. Jesi prošle godine učestvovala, šta si bila prošle godine? Najbolje u različitim kategorijama proglasio je žiri, čiji su članovi bili istoričar umetnosti Katarina Todorović, profesor razredne nastave Danijela Živanović, učenik prvog razreda pete osnovne škole Kosta Kovačević, trećeg razreda prve osnovne škole Dunja Beljić i petog razreda treće osnovne škole Bojana Vujić. Imamo mogućnost da podržimo i propratimo i vidimo kako dečiju, tako i saradničku lepotu stvaralaštva, maštovitosti i kreativnosti. Na ovaj nastup prijavilo se oko 70 dece i organizovani su po kategorijama uzrasti grupa, odnosno godišta, kategoriji grupne maske i učestvuju i ove godine, učestvuju udruženje Zagrljaj. Pripremljene su i nagrade za naše najmlađe, najkreativnije učesnike koji će biti dodeljene po kategorijama uzrasnih grupa, kategorije grupne maske i nagrade za najoriginalnije, najmaštovitije, najkreativnije i najšarmantniju masku. Ovaj deo programa je realizovan zahvaljujući zaposlenima predškolske ustanove Milica Nožica, grada Valjeva, kroz dobro organizovan nastup, kako nastup, tako i bezbednost i tehničku podršku, a najviše zahvaljujući deci i roditeljima, njihovoj volji, maštovitosti i kreativnosti. Nagradu za najbolju masku u kategoriji od 2013. do 2016. godišta dobila je Emilija Vuletić. Despo Smiljanić izdvojio se u 2012. Marko Radomirović u 2011. Anastasija Mitrović u 2010. a Stefan Pantelić u kategoriji školaraca. Najbolja grupna maska delo je Nikolina Ranisaljević i Jakša Josović. Najkreativniju masku imala je Neda Begović, najoriginalniju Despot Janković, a najmaštovitiju Mina i Tea Pujić. Za poseban doprinos i zalaganje nagrada je dodeljena i Lazaru Mandiću.